super ultrastična ponuda. Aktiviraj Ultra Internet za samo 5 km. Surfaj i uživaj gigu i pol super brzog mobilnog interneta i 1000 SMS-ova gratis. I to nije sve. Svi Ultra korisnici mogu dokupiti internet i uz Bajan Surflet uživati po svom izboru. BH Telekom daje više. U vikend izdanju informativna emisije Crno i bijelo između ostalog donosimo. Službe hitne medicinske pomoći u Tuzlanskom kantonu rade u najlošijim uslovima. Koje su procedure i uslovi za izdavanje porezne kartice? Kolektivni centri u Bosni i Hercegovini neće biti zatvoreni do 2017. godine. Počela rekonstrukcija mostova u Tuzli. Gledajte Crno i bijelo jer vrijeme je za istinu. Kupujte s povjerenjem. U prodajnom centru Iverex veliki izbor bijele tehnike, televizora, itisona, madraca i posteljina. Pomoći ćemo vam da svoj dom ispunite toplinom. Vaš Iverex Živinice, magistralni put, BB, telefon 035 773 845 i 773 846. Dobro vam dan, cijenjeni gledatelji, i dobrodošli u vikend izdanje informativne emisije Crno i bijelo televizije Slon. Kao i svake subote, donosimo pregled događaja koji su obilježili ovu sedmicu, ali i dan za nama. Jasmin Kurtić i Vedran Matović, pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova Tuzlanskog kantona, od ponedjeljka su van pritvora. Odluka je to Općinskog suda Tuzla kojom je prihvaćena nagodba odbrane i tužilaštva Tuzlanskog kantona. Nagodba je trebala ubrzati i pojednostaviti ostatak cijelog postupka. Podsjećamo, Kurtić i Matović uhapšeni su 15. maja u akciji Federalne uprave policije zajedno sa Samirom Aljukićem i Adnanom Đulovićem, a osumnjičeni su za zloupotrebu položaja i druga krivična djela. Nagodbom tužilaštva Tuzlanskog kantona i odbrani osumnjičeni Kurtić i Matović, koji su ranije pravosnažno osuđeni, od ponedjeljka su van pritvora. Nagodba bi trebala ubrzati i pojednostaviti ostatak cijelog postupka. Dvojici, sada već osuđenih policajaca, utvrđeni su krivično-pravne sankcije. Kurtiću je izrečena jedinstvena kazna zatvora u trajanju od godinu. Kurtić Jasminu za krivično djelo protuzakonito posredovanje, kazna zatvora u trajanju od 7 mjeseci. Za produženo krivično djelo zloupotreba položaja ili ovlasti, kazna zatvora u trajanju od 6 mjeseci. Podsjećanje radi, Kurtić kao zamjenik komandira specijalne policije Ministarstva unutrašnjih poslova Tuzlanskog kantona, a Matović kao policajac policijske stanice Istok, uhapšeni su 15. maja u akciji Federalne uprave policije zajedno sa Samirom Aljukićem, nekadašnjim vršiocem dužnosti policijskog komesara Ministarstva unutrašnjih poslova Tuzlanskog kantona i Adnanom Đulovićem, policijskim službenikom. Osumnjičeni su za zloupotrebu položaja i druga krivična djela. Matoviću je izrečena kazna zatvora u trajanju od 8 mjeseci. Za produženo krivično djelo zloupotreba položaja ili ovlaštenja, kazna zatvora u trajanju od 4 mjeseca. Za produženo krivično djelo primanje dara ili drugih oblika koristi, kazna zatvora u trajanju od 3 mjeseca. Te za krivično djelo krivotvorenje službene isprave, kazna zatvora u trajanju od 2 mjeseca, odnosno jedinstvena kazna zatvora u trajanju od 8 mjeseci. S tim da će se u kaznu od jedne godine Kurtić Jasminu i 8 mjeseci Matović Vedranu uračunati vrijeme provedeno u pritvoru. Nakon odluke, sud je kazneno-popravnom zavodu Tuzla uputio rješenje prema kome se Kurtić i Matović puštaju na slobodu, a nadalje slijedi postupak izvršenja kazne zatvora za navedene osobe. Prema nezvaničnim informacijama protiv Aljukića i Đulovića, koji su zajedno uhapšeni, nastavlja se istraga zbog zloupotrebe položaja, korupcije i primanja mita. Službe hitne medicinske pomoći u Tuzlanskom kantonu rade u najlošijim uslovima na području jugoistočne Europe. Ovo tvrdi ministar zdravstva Elvis Bektić. S tim u vezi, ovo ministarstvo pristupit će izradi akcionog plana koji bi po svemu sudeći trebao pomoći kako radu urgentnih službi, tako i građanima.
Prije 4 mjeseca Ministarstvo zdravstva formiralo je komisiju za izvanbolničku urgentnu medicinu koja je napravila presjek stanja kako bi se ustanovilo šta posjeduju službe hitne medicinske pomoći na području Tuzlanskog kantona kada je u pitanju oprema i kadar, ali da se jasno vidi kakve su prostorne mogućnosti urgentnih službi. Iako su zakonski uslovi za organizaciju hitne medicinske pomoći jasni, komisija je došla do zaključka da u više od 80% službi situacija je više nego katastrofalna, te da od 490.000 stanovnika koliko ih ima na području našeg kantona, samo 30% ima dostupnu hitnu medicinsku pomoć na terenu u toku 24 sata. Iz Zavoda zdravstvenog osiguranja Tuzlanskog kantona za 13 službi hitne medicinske pomoći izdvaja se 11 miliona i 200 hiljada maraka, zbog čega je došlo do nenamjenskog utroška sredstava gdje umjesto dvije ekipe postoji jedna ekipa koja je samo stacionarna pa ne može izaći na teren kada je i gdje je potrebno pružiti hitnu medicinsku pomoć, to trebamo pitati menadžment, tvrdi ministar. Mi ćemo izvršiti još jednu kontrolu, onako metodom slučajnog uzroka, ićemo u raskidanje ugovora, oni gdje se ne poštuju, znači, između domova zdravlja i Zavoda zdravstvenog osiguranja. Onoliko timova koliko je platio Zavod zdravstvenog osiguranja, toliko timova mora biti na terenu i nema niko pravo nikome da uskraćuje hitnu medicinsku pomoć na terenu, to jest našim stanovništvom. Službe hitne medicinske pomoći na području Tuzlanskog kantona su jedan od najlošijih modela hitne medicinske pomoći na području jugoistočne Europe, tvrdi ministar. Stoga je Ministarstvo zdravstva Tuzlanskog kantona uradilo smjernice koje će poslužiti izradi prijedloga akcionog plana. Hoćemo da hitnu medicinsku pomoć, tj. Ljekare i obične medicinske tenčare budu dostupni građanima i na terenu. Za sad vi imate samo na području opštine Tuzla da ekipe hitne medicinske pomoći izlaze na teren, a mi to hoćemo da postavimo i ostalih 12 opština. Znači, oprema je jako bitna, kadar je jako bitan koji je sad deficitaran i prostor koji treba da bude. Ministarstvo zdravstva Tuzlanskog kantona zaduženo je da izradi mrežu timova hitne medicinske pomoći u vidu mobilnih ekipa koje će pratiti putne komunikacije i koje će djelovati u slučaju saobraćajnih nesreća, trauma i onih stanja u kojima je neophodno pružiti hitnu medicinsku pomoć. S budžetske pozicije kapitalni izdaci vlada Tuzlanskog kantona donijela je odluku da se izdvoji više od 123.000 konvertibilnih maraka za sanaciju fiskulturne sale jedne od škola na području kantona, kao i rekonstrukciju grijanja. Data je i saglasnost za upis još 196 studenata na 5 fakulteta Univerziteta u Tuzli. Najviše studenata će se iz reda samofinansirajućih, iz kategorije samofinansirajućih studenata, moći upisati na edukacijsko-rehabilitacijski fakultet. Radi se o 70 studenata. To su sve studenti koji su položili, znači, prijemni ispit, iz reda su onih studenata koji će se sami finansirati. Na Filozofskom fakultetu povećan je upis za 42 studenta na programima engleski jezik, pedagogija i socijalni rad. U okviru 196 studenata za koje je data saglasnost za upis je i 34 studenta na Tehnološkom fakultetu te za 45 studenata na Pravnom fakultetu. Svako ko ostvari dohodak iz dva ili više različitih izvora u toku jedne godine, dužan je podnijeti godišnju prijavu poreza na dohodak. Prijava se podnosi nadležnoj poreznoj ispostavi. Riječ je o poreznoj kartici koju besplatno mogu dobiti zaposlenici, pripravnici, samozaposlenici i svi ostali građani Federacije Bosne i Hercegovine. Svakako postoji određena procedura, ali i uslovi. Poreznu karticu obavezan je posjedovati svaki građanin Federacije Bosne i Hercegovine koji ostvaruje mjesečna primanja za redom u toku jedne godine, bez obzira da li je zaposlen, samostalni poduzetnik, da li radi na ugovoru o djelu i sl. Zapravo ovaj dokument mogu dobiti i oni koji nisu u radnom odnosu ili penziji. Znači, može lice koje izdaje po zakup poslovni prostor, a nije u radnom odnosu, ima pravo na taj lični odbitak. Porezna kartica je općenito obrazac koji osim osnovnih sadrži podatke o ličnom odbitku, odnosno neoporezivom dijelu dohotka radnika ili penzionera. Na osnovu tih podataka poslodavac obračunava predujam poreza na dohodak pri isplati plaće ili penzije. Jednostavno rečeno, zaposlenici koji imaju poreznu karticu na iznos mjesečne plaće imaju odbitke u iznosu od 300 konvertibilnih maraka.
S druge strane, onima koji ne podnesu zahtjev za ovaj dokument, poslodavac porez obračunava na puni iznos plaće. Poreznu karticu na zahtjev radnika besplatno izdaje nadležna ispostava porezne uprave prema prebivalištu ili uobičajenom boravištu radnika. Radnik koji zasniva radni odnos dužan je svom poslodavcu donijeti tu poreznu karticu na osnovu koje će on njemu umanjivati njegov dohodak na ime poreza na dohodak. Poslodavac je, dodaje Džinić, dužan čuvati tu poreznu karticu sve dok se osoba nalazi kod njega u radnom odnosu. Porezom na dohodak se oporezuju dohodci koje porezni obveznik ostvaruje, i to od nesamostalne djelatnosti, od samostalne djelatnosti, od imovine, imovinskih prava, ulaganja kapitala, od učešća u igrama na sreću i nagradnim igrama. Bez posjedovanja porezne kartice ne može se ostvariti pravo na lični odbitak, a ona se u poreznoj ispostavi dobija samo jednom. U slučaju gubitka, uništenja i slično, nadležna služba će, napominju iz ove ispostave, izdati novu karticu, odnosno duplikat. Znači, porezna kartica izdaje se besplatno popunjavanjem zahtjeva u poreznoj upravi, a za sva pitanja građani se mogu obratiti ovoj instituciji. Ministarstvo za boračka pitanja Tuzlanskog kantona u saradnji sa službom za zapošljavanje u narednom periodu realizovat će programe zapošljavanja za osobe iz boračke kategorije. Volonterski staž imat će priliku obaviti 215 visokoobrazovanih osoba koji su na evidenciji ove službe, a pripadaju boračkoj populaciji. Za ove namjene izdvojeno je 800.000 konvertibilnih maraka. Više od 200 osoba iz boračke populacije u Tuzlanskom kantonu imaće priliku obaviti volonterski pripravnički staž u narednom periodu. Program je to Ministarstva za boračka pitanja i kantonalne službe za zapošljavanje. Iz budžeta Tuzlanskog kantona osigurana su sredstva od 800.000 maraka, a uveliko će pomoći mladim osobama koji su na evidenciji Biroa za zapošljavanje. Završen nam je javni poziv, očekujem ako uspijemo tehnički sutra, ako ne u petak ćemo imati objavljenu konačnu rang listu na kojoj će biti 215 pripravnika volontera koji su ostvarili to pravo. Nakon toga u narednoj sedmici služba za zapošljavanje će raspisati javni poziv za poslodavce. Poslije ovoga, znači do 15. augusta, iće javni oglas za poslodavce kojima treba ta radna snaga raznih profila. Resorno kantonalno ministarstvo će na mjesečnom nivou za svakog volontera izdvajati po 357 maraka, od čega je 200 naknada za te osobe, a 157 konvertibilnih maraka su ostali obaveze prema državi. Pored projekta za volontere, Ministarstvo za boračka pitanja radi i na projektu poticaja zapošljavanju. Trebao je biti ranije realizovan, međutim, zbog nezainteresovanosti banaka koji bi pomogli u njegovoj realizaciji, on je na čekanju. Treći put smo ponovili tender za odabir poslovne banke. Prva dva puta nam se nije javila ni jedna banka. Sutra nam evo ističe zadnji dan za prijavu. Ja evo koristim i ovu priliku još jednom da apelujem na ove poslovne banke da pokažu društvenu odgovornost i da pomognu ovaj značajan projekat. I ovdje se radi 800.000 maraka kao poticaj zapošljavanju boračkoj populaciji. Radi se o kreditnim beskamatnim sredstvima. I projekat stambenog zbrinjavanja osoba iz boračke kategorije je na čekanju. Također se traži poslovna banka koja bi pomogla u realizaciji tog programa, a potrebna su sredstva od 500.000 maraka. Ne možemo kreditna sredstva realizovati bez posredovanja poslovne banke i evo to nam na određen način predstavlja problem. Da smo prije, imali smo prvi put to objavljeno, čini mi se prije mjesec i pol, da smo imali tad banku, mi bi sad već bili u realizaciji tog projekta. Evo, sve nam je zakočeno zbog toga. U četvrtak je posljednji dan za prijavu poslovnih banaka na taj poziv. U ministarstvu su svjesni da banke od toga neće imati veliki profit, što je vjerovatno i razlog neprijavljivanja do sada. Međutim, one će na ovaj način pokazati društvenu odgovornost i pomoći ovim kategorijama da nađu zaposlenje i svoj krov nad glavom, zaključuje resorni ministar. U Bosni i Hercegovini nekoliko hiljada ljudi još uvijek je smješteno u 122 kolektivna centra. Iz Ministarstva za ljudska prava i izbjeglice Bosne i Hercegovine tvrde da do 2017. godine ovaj problem neće biti riješen.
U kolektivnim centrima u Bosni i Hercegovini još uvijek je smješteno oko 7.500 osoba. To su porodice koje u većini slučajeva nemaju riješeno stambeno pitanje, te koji uglavnom žive u dosta teškim ekonomskim i socijalnim uslovima. Velike nade iz Ministarstva za ljudska prava i izbjeglice Bosne i Hercegovine polažu u projekte regionalnog stambenog programa, na osnovu kojih bi se trebali obezbijediti egzistencijalni uslovi za raseljene osobe na području naše države. Za njih se trenutno grade nove zgrade jer nema mogućnosti popravka objekata u kojima su nekada živjeli ili je riječ o osobama, odnosno porodicama, koje domove nikada nisu ni imali. Izgradit će se oko 82 nove stambene jedinice u 40 opština u koje će se smjestiti praktično ovih 7.500 lica iz kolektivnih centara. Veliki projekat koji je pokrenut, a tiče se prestanka rada kolektivnih centara, bit će kreditiran novcem Razvojne banke Vijeća Evrope, a vraćat će ga država Bosna i Hercegovina. U prethodnom periodu, kako ističe ministrica Borovac, utvrđen je tačan broj korisnika sa 2012. godinom, a nakon 2012. godine krenulo se u sistem saradnje na lokalnom nivou i to s općinama koje su trebale odrediti lokacije na kojima će pripremiti uslove za izgradnju objekata. Trenutno općine treba da provedu javne pozive, da izaberu izvođače za projektovanje, a onda kreće, nakon projektovanja, kreće i izgradnja radova. Sam naziv kolektivni centar govori da se ne radi o dobrim uslovima stanovanja, jer objekti u kojima su smještene izbjeglice i raseljene osobe praktično su u jako lošem stanju, tvrdi ministrica, te dodaje da je ovo zaista teška problematika sa kojom se Bosna i Hercegovina 20 godina nakon rata suočava. Od prilike do 2017. godine ne možemo očekivati zatvaranje kolektivnih centara. Ja znam da su i pojedinim uslovi jako teški, da su to i po dvije generacije, pa i tri, evo sada, porodica koje tu nastavljaju da žive i da to praktično zahtijeva da što prije riješimo taj težak jedan problem za Bosnu i Hercegovinu. Aktivnosti ministarstva usmjerene su i na izradu novog zakona o ombudsmenu za ljudska prava u Bosni i Hercegovini, izmjene zakona o zabrani diskriminacije, kao i na pripremu zakona o izbjeglim i raseljenim osobama i povratnicima, koji će tretirati pitanja održivog povratka izbjeglih i raseljenih osoba. Podsjećamo, na području grada Tuzla trenutno postoje tri kolektivna centra, odnosno naselja za stambeno zbrinjavanje osoba koje nemaju svoje domove. Najveći je kolektivni centar Mihatovići, u kome trenutno živi 580 osoba. Prirodne nepogode u prošloj godini ukazale su na potrebu punjenja robnih rezervi i osnovnim životnim namirnicama kojih trenutno ima u dovoljnim količinama. No novi zakon o robnim rezervama Tuzlanskog kantona uveliko bi mogao pomoći rješenju dugogodišnjeg problema direkcije robnih rezervi. Zakon bi trebao omogućiti kontinuiranu nabavku hrane. Osnovnih životnih potrepština, hrane, ulja i pšenice u direkciji robnih rezervi Tuzlanskog kantona za sada ima u dovoljnim količinama. U odnosu na prethodnu godinu stanje je nepromijenjeno, ali i dalje nedostaje sredstava za higijenu, tvrdi direktor Salim Ujić. Naime, tokom prirodne nesreće u 2014. godini porastao je utrošak higijenskih sredstava. Značajnih ulaganja u robne rezerve u prošloj godini nije bilo, a u ovoj instituciji nadaju se da će radu direkcije robnih rezervi pomoć pristići u ovoj godini. Tražili smo određena izdvajanja za nabavku strateških artikala za robne rezerve, prvenstveno iz ovih dešavanja prošle godine gdje sve ukazuje na potrebu većih ulaganja u te namjene. Međutim, znate i sami, poslovanje direkcije je vezano za kapitalne investicije i kapitalna izdvajanja, a znamo i sami kakvo je stanje u budžetu i te kapitalne investicije su izostale. Kroz programe razvoja direkcije, ali i nadležnih ministarstava, ističe Mujić, neophodno je obezbijediti nedostajuća higijenska sredstva. Uslove za to već imamo, u korist ide i novi zakon o robnim rezervama Tuzlanskog kantona. Naime, pomenuti zakon omogućava bolju usklađenost robnih rezervi, zaštitu domaće proizvodnje, nabavku i konkretno poboljšanje robnih rezervi. Jedna od osnovnih funkcija robnih rezervi jeste intervencija u slučaju elementarnih nepogoda, vanrednih okolnosti, ali i intervencija pomoći privrednim subjektima u normalnim okolnostima u proizvodnji osnovnih strateških artikala za robne rezerve. U ovom momentu ja mogu reći da je program DITE vrlo interesantan i možemo ga tretirati kao program koji je vrlo interesantan za robne rezerve, kažem, Tuzlanskog kantona, a i šire.
Novi zakon donosi izmjene koje se odnose na nepostojanje kontinuiranog finansiranja za nabavku robe koja bi se skladištila u robnim rezervama. Naime, prijedlog je, tvrdi Mujić, da se trajno oduzeta roba prilikom inspekcijskih akcija koja se mjesecima i godinama gomila u institucijama koje provode takve akcije, u buduće dodijeli robnim rezervama kantona. Na taj način roba bi mogla biti kontrolisana, skladištena i u konačnici podijeljena onda kada je to građanima najpotrebnije. Brojni drveni mostovi na području Tuzle građanima mjesecima zadaju glavobolje, čemu svjedoče i svakodnevna pisma i pozivi upućeni u našu redakciju. Stanje je alarmantno, oštećena infrastruktura, kažu naši sugrađani, i sve to izaziva strah za kretanje, posebno to može ugroziti i živote djece koja se kreću preko polomljenih dasaka. Iz nadležne gradske službe stiže pozitivna vijest. Rekonstrukcija mostova na području Tuzle konačno je počela, što smo zabilježili objektivom naše kamere. Ekipe su na terenu i radovi se vrše određenim redoslijedom. Dogovorili smo se da prvo ide most dole kod studentskog doma u mjesnoj zajednici Batva i Mosnik. Na redu je i drveni most kod Mašinske škole u Tuzli. Zapravo ovaj most godinama zadaje probleme građanima koji se kreću tom relacijom, a naročito učenicima koji pohađaju obližnju školu. No jedan od najvećih problema mještana zasigurno je most u Slavinovićima u blizini policijske stanice. Drvena infrastruktura skoro u potpunosti je oštećena, u što se na terenu uvjerila i ekipa radiotelevizije Slon. Kurević nam je potvrdio da će između ostalih izvođači radova uskoro biti i na ovoj lokaciji, te na mostu koji spaja ulicu Aleje, Alije Izetbegovića i naselje Stupine. Radovi bi u kratkom roku trebali biti okončani. Eto, samo onoliko koliko je potrebno da se operativno na terenu to desi, mislim narednih 10 dana da je realno očekivati da se to sve završi. I službe za komunalne poslove grada Tuzla potvrdili su nam da je i na njihovu adresu pristigao veći broj apela i pritužbi, nakon čega su kontaktirali izvođače radova i odmah dogovorili izlazak na teren. Jedna od posljedica nezavidnog stanja na brojnim mostovima u Tuzli zasigurno je i prošlogodišnje nevrijeme, velike količine padavina koje su dovele do oštećenja na drvenim infrastrukturama. Bilo kako bilo, građanima brojnih tuzlanskih naselja, učenicima, pješacima i vozačima uskoro bi trebao doći kraj glavoboljama, barem tokom prelaska preko rijeka. Zagađenje zraka na području Tuzlanskog kantona dugogodišnji je problem. Tuzla je puna većih zagađivača, a tu su i brojne manje obrtničke radnje koje svakodnevno emitiraju sumpor dioksid i druge štetne materije. Pored primjene ekonomskog instrumenta, zagađivač plaća, svi obrtnici moraju ispunjavati predviđene propise. No u određenim situacijama inspektorima su vezane ruke. Nerijetke su situacije kada građani Tuzle negoduju zbog pojedinih preduzeća, obrtničkih radnji koje, kažu, u okolinu emituju određene zagađujuće materije i velike količine prašine. Svjedoče tome i zahtjevi upućeni na adresu gradske inspekcije. Takvi objekti po zakonu moraju ispunjavati određene uslove, što jeste predmet kontrole na terenu. Međutim, kada je u toku postupak legalizacije obrtničkog posla ili zanata, inspektori ne mogu ništa učiniti. Bar ne dok ne stigne odobrenje za rad. U tom odobrenju će se definisati koje on uslove mora da ispuni da bi to mogao. Ali dok to traje, inspektor nema pravni osnov da naloži bilo kakvu mjeru jer bi to sve padalo. Jer se druga strana mora u rješenju po povuci pravnom lijeku ostaviti prostor za eventualnu žalbu. Iz Fonda za zaštitu okoliša Federacije Bosne i Hercegovine navode da su ispitivanja pokazala da su zbog velike i nekontrolisane visoke emisije, u prvom redu sumpor dioksida, uža područja Tuzlanske regije, kojoj pripada i Tuzla, ugroženije kvalitete zraka u odnosu na druga područja federacije. Zakonom je propisano da svi zagađivači moraju ispunjavati minimalne uslove, odnosno da emisije zagađujućih materija u zrak, kao i emisije neprijatnih mirisa, smanje na najmanju moguću mjeru uz upotrebu najboljih raspoloživih tehnika. Da li je i koliko to ispoštovano, nadležnost je resornog kantonalnog ministarstva. Do dobijanja odobrenja za rad, inspektori malo toga mogu učiniti. Odmah potom inspektor nastavlja postupak i zavisno od toga šta je na terenu, preduzima mjere iz svoje nadležnosti da se to definiše.
Ukoliko smatraju da im je narušeno zdravlje zbog ispuštanja većih količina zagađujućih materija, građani se uvijek mogu obratiti nadležnim organima, odnosno prvenstveno kantonalnim inspektorima, a ako objekat nije u postupku dobijanja legalizacije, odnosno ima odobrenje za rad, na terenu se utvrđuje postoje li nepravilnosti. Prema Zakonu o zaštiti okolice Tuzlanskog kantona, novčanom kaznom u iznosu od 5.000 do 20.000 konvertibilnih maraka prekršajno će se kazniti pravno lice ako bez odgađanja ne poduzme mjere za uklanjanje opasnosti i nastanak daljnje štete po okolicu. Donošenjem uredbe o vrstama naknada i kriterijumima za obračun naknada za zagađivače zraka koja je stupila na snagu 20. oktobra 2011. godine, u Federaciji se otvara mogućnosti za djelotvorniju primjenu ekonomskog instrumenta zagađivač plaća. Romi su od 2. do 5. avgusta obilježili Aliđun, praznik koji predstavlja prekretnicu ljetnog perioda. U ovom periodu sumiraju uspjehe i neuspjehe te počinju pripreme za zimu. Podaci nevladinog sektora kažu da su Romi najbrojnija manjinska populacija na području Bosne i Hercegovine, a na području našeg kantona trenutno živi oko 15.000 Roma. O njihovoj tradiciji vrlo malo se zna. Romski narod je nomadski, te zbog tradicije i načina života za njih postoje dva godišnja doba, ljeto i zima. Ljeto za Rome počinje 6. maja kada slave Đurđevdan i završava 2. avgusta kada slave Aliđun. 6. maj, jel sad u avgustu, možemo reći nadovezuje ovaj praznik, to je Aliđun, kada se Romi vraćali sa tog putovanja i svi oni koji su bili negdje išli da zarade, i koji su dobro prošli, i oni koji nisu baš najbolje prošli, znači koji nisu baš zadovoljni, uglavnom su se okupljali i proslavljali to što su zaradili. Ove godine Udruženje žena Romkinja Bolja budućnost Tuzla organizovat će obilježavanje Aliđuna na jednom od lokalnih izletišta sa korisnicima i gostima koji svakodnevno podržavaju rad udruženja i ove manjinske populacije. Iako bi trebali slaviti svoje najveće praznike, romska populacija na području Tuzlanskog kantona susreće se sa mnogim problemima. Većina Roma nema osnovne uslove za život, počevši od obrazovanja, uprkos tome što je ostvaren veliki napredak u njihovom institucionalnom školovanju i sticanju kvalifikacija za određena zanimanja. Tako je u osnovnim školama Tuzlanskog kantona prisutna pozitivna diskriminacija kada je riječ o ovoj populaciji, te se kao stimulativna mjera za obrazovanje Roma za pohađanje nastave nabavljaju besplatni školski udžbenici. Problem je i zdravstvo i zapošljavanje i obrazovanje i stanovanje. Upravo ova četiri segmenta koja se tiču akcionih planova, oni su baš i izabrani kao takvi, kao prioritetni problemi, mada se oni vežu jedan za drugi. Zbog jako lošeg ekonomsko-socijalnog statusa, Romi su najbrojnija kategorija koja se obraća za pomoć Centru za socijalni rad Tuzla. Situacija se naročito pogoršala kada su tokom prošlogodišnjih poplava i klizišta pogođena i romska naselja. Iako na nivou grada Tuzla ne postoji lokalni akcioni plan za rješavanje problema Roma, niti strategija s istim ciljem, kroz budžet grada Tuzla godišnje se izdvaja 40.000 konvertibilnih maraka za učešće u realizaciji akcionog plana Bosne i Hercegovine za rješavanje problema Roma. Također, iz budžeta grada svake godine obezbjeđena su i novčana sredstva za zdravstvene markice za romsku populaciju. Više vijesti potražite na portalu rtvslon.ba gdje možete pogledati i snimak emisije. Za teme i sugestije kontaktirajte nas putem e-maila redakcija@rtvslon.ba. Posjetite i Teletekst, Televizije Slon Ekstra i našu službenu Facebook stranicu rtvslon-tuzla, naš Twitter kao i YouTube kanal. Cijenjeni gledatelji, pratili ste vikend izdanje informativne emisije Crno i bijelo. Hvala za pažnju i ostanite i dalje uz programe našeg radija i televizije. Do gledanja!